Poštovani gledaoci, i ove godine Udruženje ratnih vojnih invalida i porodica palih boraca Srbije, također sa udruženjem iz Kragujevca, koje je tradicionalni domaćin, organizuje 8. kup u lovu ribe udicom na plovak na jezeru Gruža kod Kragujevca. Takmičenje se tradicionalno održava prve subote u mesecu septembru. Po programu organizacije okupljanje je počelo od 8 časova. Prijavile su se 20 ekipe. Propozicije su iste kao i uvek do sada. Da bi bilo sve fer i u redu, takmičari su sami izvlačili brojeve takmičarskih mesta gde su bili podeljeni po sektorima, prvi, drugi i treći sektor. Vranje 2. Desetka. Grad Čačak. Od strane organizatora podeljen je besplatan doručak. Za razliku od prethodnih godina, organizator je zbog otežanog finansiranja smanjio broj takmičarskih ekipa od 30 na 20. Prva ekipa iz Vranja imala je poziciju na takmičarskom mestu broj 16, a druga ekipa na takmičarskom mestu broj 10. Pripreme za takmičenje su trajale oko 1 sat i 30 minuta. Doveo sam ekipu iz Vranja koja se čini 3 članova ekipe. Nadam se svi ovdje tako smo došli da pobedimo, a ako ne pobedimo, bitno je da se družimo. Mnogo je važno da se družimo, da se upoznajemo sa ljudima i svima njima želim bistro. Bistro, samo bistro. Nalazimo se na takmičarskom mestu broj 16. Mesto je super, nema mnogo trave pored obale, znači da će lov biti, nadam se, uspešan. Neće biti problema, jezero je mirno, vreme je mirno i toplo, očekujemo dobar rezultat, naša ekipa iz Vranja. Evo sad vršimo pripreme, dobili smo sad vreme da se pripremimo za takmičenje i vezujemo sisteme. Pa će vidimo šta će da bude. Odlična je pozicija. I nema trava, to je najvažnije. Šta pripremate sada? Evo, završnicu oko hrane sa aditivima. Prilično lepo miriše, da jednostavno voda pođe na usta. Da, ali to je samo isključivo za ribu. Isključivo za ribu. Znači, hrana mora da bude aromatična. Aromatična prema vrsti ribe koju pecamo. Ovo je ekipa 2 iz Vranja. Da. Hoćete da se predstavite našim gledalcima? Miodrag Tasić iz sela Korvevca. Evo, šta očekujete danas od ovog takmičenja? Pa, jedno druženje i nadam se jedno od medalja. Kakva vam je ova pozicija mesta broj 10? Odgovara li vam, ima li trava? Pa ima trava, nije da ne odgovara, zašto ne bi odgovarao? Svaka pozicija je dobra. Bistro, majstore. Kakve smo sreće bili? Pa, pre svega dobro druženje. Na kraju kraja možda i neka od medalja i to je to. Bistro. Odlično, za sad. Zadovoljni ste sa pozicijom? I šta očekujete? Pa isto što su rekli moje kolege. Ili prvo mesto ili dobro druženje. Bistro. Hvala.
Pozdravim ispred Udruženja ratnih invalida i porodica poginulih boraca Srbije. Ovo je naše 8. druženje, tradicionalno ovdje na jezeru Gruža. Želim vam puno sreće i uspeha u današnjem takmičenju i pre svega lepo druženje. Evo, nakon dugo godina imamo jedan lep dan za razliku unazad 3-4 godine. Drago mi je što su ovdje sve ekipe koje su već 8 godina zajedno sa nama. Nisu samo ekipe iz našeg udruženja, imamo tu ekipa iz više udruženja, imamo ekipa iz Suvnora, imamo ekipa iz RMVI, iz našeg udruženja, tako da je ovo znači u interesu svih naših kolega i svih nas. Žao nam je što nas nema malo više, nažalost zbog ove ekonomske situacije nismo bili u mogućnosti, morali smo da revidiramo spisak malo vas takmičara. Proklete pare su problem svugde pa i kod nas. Još jednom želim vam puno sreće i uspeha i bistro. Ja sam Arsenij Dragović, sudija iz udruženja Bagremar. Ekipa cijela sudijska je iz Bagremara. Svi su sudili svjetsko prvenstvo u Novom Sadu, tako da su sudije iskusne. Ovo je 8. kup RVI koji iste sudije sude već 8 godina. Mislim, mi od prvog takmičenja sudimo po ovoj RVI. Ovo je jezero Gruža, dan je fantastičan, nadamo se dobrom ulovu, staza je čista, lepo obezbeđena, takmičari su orni za borbu i ja bih želeo ispred sudijske ekipe da pozdravim vaše gledalce i želim sve najbolje. I ovim takmičarima udoban dan i prijetan ručak posle na svečani. Stojan, si na broju 3. Ko je to ovo? Onaj na kraju. Dobro. Jel si tu? Nemoj Nemoj da se premještaš. Na kojem si broju sad, Stojane? 2. Stojan dvojka. Dvojka. Popravit ćemo priču. Da. Miodrag? Trojka. Miodrag je trojka i na kecu je Rajković. Jeste. Je li tako? Znači Rajković, Stojan, pa onda Miodrag. Jeste. Pozdravljam bistro majstori. Hvala. Krenete, o obimu govorim prvo, znači krenete od mosta i vratite se do mosta, obalom 40 i kusur kilometara, a dužina od kraja do brane negdje oko 13. A najveća širina jezera? Pa najveći vam je ovaj širi, sve ovo ide u kanjon. Oko 1 kilometra. Pa evo, otprilike, da procenimo to tu, jer ovdje vidite iza krivine, sve već ide u kanjon. Visoka brda i tamo je brana na 12 km odavde. A znači u obimu je oko 40. Inače je jezero bogato sa kojom ribom? Pa to vam kažem, ima smuđa od plemenitih riba, ima šarana, ima soma, ne u mnogim količinama, smuđa malo više, a bele ribe sve. Znači babuška, deverika, bodorka i nažalost i kod nas se pojavio taj cverglan koji uništava mlađi i tako dalje. Utiče voda u jezero i ističe? Ima 2 rečice i 2 potoka prave jezero. Jedna reka se zove Boračka, to su male reke da ne poverujete, ali dolaze sa ovih brda i planina i tu skupljaju vodu, još velike planine gore i onda te reke postaju bujične i znači 2 potoka, jedan Ćurevački i jedan zaboravio sam, nije mi bitno, Boračka reka ima, a kad ne biste, pa da vam kažem, ovo je zadnjih godina zbog ove izuzetne suše je, vidite koliko je palo, možda i 2 metra, na stubovima, to su najveći nivoi otprilike, ali je sasvim dovoljno za grad Kragujevac i Kraljevo za vodu, sasvim, svima preko 30, kad je puno jezero preko 30 miliona kubika, a sada ima 15, apsolutno. Mi više nemamo u Kragujevcu problem sa vodom, otkad je ovo jezero. Zbog suše, znači 1 metar. Pa, Boga mi skoro i 2, pogledajte. 2 metra je nivo niži dole. Voda je izuzetna. Ribolovci su uglavnom zadovoljni. Pa, malo imamo problema. Vidite, ovo je voda sanitarna za piće, vidite, kući, tako ta bespravna gradnja, to ljudi ograđuju malo, snalazimo se kako može. Hvala lepo.
Takmičenje je počelo u 10 sati sa pecanjem u trajanju od 3 sati, bez prekida. Pita treba li što pa ne treba tu metalno, tamo gdje treba. Dođi sudija. Evo idem sliko. Sekundu jednu. Evo idem, ne mogu čudo pogledati. Gdje ćeš da vučeš ti izvuči? Hoću im bere dol. Brže, brže. E sad mu daj. Imamo dadilicu. Šta mislite, koliko je teška ova riba? O, nema 100 grama. Nema ni toliko. Ova deca su potomci poginulog borca. Bocki ima patuljasti, američki, bolje su mu potrebne. Pa zar i takva riba ima ovdje? Kako da ne, on je najnepoželjniji na udici. Imamo i prijatelje iz Republike Srpske. Hoćete da se predstavite našim gledalcima? Ja sam Miko Škorić, predsjednik odbora ratnih vojnih invalida Boračke organizacije Republike Srpske i potpredsjednik Boračke organizacije. Ovdje smo gosti 8. kupa. Kolega Jungić Stanislav, koji je predsjednik porodica poginulih boraca Boračke organizacije, i ja smo kao potpredsjednici uzvratili posjetu koja je nedavno bila u našem jednom mjestu Prnjavoru, isto na jednom lepom jezeru koje se zove Drenova. Održan je kup Republike Srpske i mi smo vrlo rado došli da prispijemo i 8. kupu ratnih vojnih invalida u Srbiji. Ja sam Vojin Gušić, član predsjedništva Boračke organizacije Republike Srpske. Inače sam iz Nevesinja i tu je došla naše 3 ekipe, znači iz Prnjavora, Gradiške i Nevesinja. I došli smo da se družimo sa našom braćom iz Srbije. Ja sam Stanislav Jungić, predsjednik odbora porodica poginulih, inače otac poginulog borca Republike Srpske. Pozdravljam sve porodice poginulih boraca u Republici Srbiji i došli smo ovdje da uzvratimo posjet ovako kao što su i kolege rekle i da se malo družimo i da razmijenimo mišljenja. I na kraju jedan ribarski pozdrav, Bistro. Bistro. Ribolovci dobijaju drugi put, pa ne onaj ko želi, ko je izgladneo i tako. Da. Ja sam Jelena Višintić, predstavnik Udruženja Podrška prava pristup Srbija, koje predstavlja međunarodnu kampanju protiv kasetne municije u Srbiji. Naše udruženje PPP se priključilo znači ovome sada turniru, ovom sportskom događaju kao deo međunarodne akcije